Ponedjeljak je 16 časova 50 minuta, vrijeme za još jedno izdanje sportskog magazina Derbi. Dobrodošli. Proteklog vikenda odigrane su utakmice 6. kola MTEL Premier Lige Bosne i Hercegovine u fudbalu i naravno, one će danas biti u fokusu, a moj gost je danas povratnik u MTEL Premier Ligu Bosne i Hercegovine Nikola Komazec. Nikola, dobro mi došao. Bolje vas našao. Pozdrav veliki za sve vaše gledaoce i hvala na poziv vašoj emisiji. Veliko iznenađenje je bilo tvoj povratak, Nikola, u MTEL Premier Ligu. Pogotovo što si ostavio veliki trag u Sarajevu, onda su možda i očekivali i povezivali te sa Sarajevom ili možda u Zrinskom si jednom trenutku bio povezivan, si bio onako s njima. Međutim, evo, pred samom kraju prilaznog roka potpisao se za Tuzlansku Slobodu. Pa iskreno, imao sam jako lep period, kao što svi znaju, 2013. godine kad sam bio u Sarajevu. I to je bio jedan od glavnih razloga zašto se vratio u Bosnu. I bilo je tu još nekih ponuda iz Srbije i okolnih država. I odlučio sam da se vratim u Bosnu, izabrao sam Slobodu. Razloge već sam naveo i ranije. Blizina moje kuće, jedan klub veliki sa velikom tradicijom. Faktički sam se prihvatio nekog izazova da pomognem Slobodi da se vrati na staze stare slave, što bi se reklo, da pomognem klubu i da se to sve stabilizuje kako treba. Još ćemo mi naravno o Slobodi pričati u toku emisije. Hajde malo o tvojoj karijeri. Jako interesantna jedna karijera i živopisna, ja bih rekao. Koliko je to? 11, 12 zemalja? 11 država, mnogo klubova iza mene. Jako sam srećan zbog toga, mogu da kažem ponosan. Prošao sam mnogo toga po celom svetu. Možemo o tome dugo pričati, ali svi ljudi koji znaju da sam svuda igrao, tako da jedna interesantna karijera i zadovoljan sam zbog toga. Imaš neku posebnu emociju prema nekoj od tih 11 država u kojima si nastupao? Pa imam, naravno. Mogu da kažem da mi u svakoj državi neki poseban način bilo lepo, ali naravno, izdvojio bi naravno period kad sam igrao u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini. Također bi naveo i Hong Kong, tamo Kina. Isto jedan prelep period od 4,5 godine. To su neke onako moje dve omiljene države gdje sam igrao. Eto, spominješ taj Hong Kong, a i tamo si bio u vezi sa Bosancima, tačnije Hercegovcima. Blaž Lišković je sarađivao jedno vrijeme s tobom, tačnije ti sa njih. Pa imao sam tu privilegiju da radim sa popularnim Bakom, kako ga zovu. Jedna velika legenda. On mi je tamo bio trener u Kičiju, u tom tamo najboljem klubu. Tako da, pozdrav veliki za njega, naravno. Ostali smo i veliki prijatelji poslije toga i zaista je bilo zadovoljstvo raditi sa njim. Hajde još malo o tvojoj karijeri. Pravi bum se napravio kada si igrao za Hajduk iz Kule. Eto, oni poznavaoci futbala malo bolji znaju za taj klub koji, nažalost, više ne igra u nekim većim rangovima srpskog futbala. Uslijedio je, čini mi se, evropske utakmice pa transfer u Maribor. Da li je to... Pre toga sam, izvinite, bio u Rumuniji. U Rumuniji, da, ali eto, igrao ste protiv Maribora, čini mi se, pa onda vidjeli su te. Sad iz ovog ugla kada gledaš, da li je to prerano bilo ili ne? Mlad si se otisnuo. Pa mislim da nije. U tom periodu sam imao neku 21-22 godine, što mislim da su opet ok godine za odlazak u inostranstvo. Hajduk je bio u to vreme koje je pratio fudbal. U to vreme je bio najbolji klub u Srbiji. To bio Inter Toto Kup, sad mi istavlja. Jeste, igrali smo i Kup UEFA proti CSKA Sofije, Inter Toto Kup proti Maribora, gdje smo ispali u finalu Inter Toto Kupa od Leirije. Jedan sjajan period, mogu reći, gdje sam igrao sa zaista mnogo sjajnih igrača. To je moj matični klub gdje sam ponikao iz mlađih selekcija i gdje sam debitovao u Superligi. Kako se prvi put obreo u Sarajevu, eto i to nas interesuje? Pa, sticajem okolnosti, iskreno, imao sam dogovor već sa jednim ruskim klubom u taj period i došlo je do nekih problema u vezi transfera i tako sam došao u Sarajevo i mislim da je to možda jedan najbolji potez u mojoj karijeri. Ja vjerujem da je ta polusezona bila tvoja najefikasnija u karijeri. Pa, jeste, jedna od najefikasnijih. Imao sam jednu efikasniju u Hong Kongu, u Kini. Ali nekako si nagovijestio dobre igre Sarajeva i trofeje. Ti si nastupao 2013. godine na jesen, već te sezone, dakle 2013-2014, Sarajevo osvojilo kup, a sezonu kasnije i prvenstvo, da bi još kasnije dva puta osvojila prvenstvo. Pa jeste, Sarajevo u tom trenutku nije baš bilo u sjajnoj situaciji na svim nivoima.
Međutim, dolaskom gospodina Tana klub je tada enormno i brzo napredovao. Doveli su sjajni igrači posle mene i u mom periodu je bila zaista dobra ekipa. I mogu reći da sam ponosan što sam bio početnik neke te dobre generacije koja je osvojila par trofeja u sljedećim godinama. Da, mnogo si puta isticao šta ti znači Sarajevo u tvojoj karijeri. Eto, u ovaj petak se je desilo nešto pomalo čudno, ali doćemo i na to. Evo, povratnik si u Premier ligu, kako ti se čini, tri utakmice se odigrao, iako je šesto kolo, Sloboda igrala četiri utakmice, nisi imao pravo nastupa protiv Širokog Brijega jer nije bila riješena neka administracija. Kako ti se sad čini fudbal u Bosni i Hercegovini u odnosu na taj period kada si bio prije već eto, 9 godina? 9 godina, da. Pa mogu da vam kažem da nisu ogromne razlike u kvalitetu. Mislim da je to u suštini neki kvalitet isti kao što je bio pre 9 godina. Mogu da kažem samo da su klubovi se možda finansijski malo na veći nivo podigli, infrastruktura je za nijansu bolja, ali naravno ima još mnogo prostora da se napreduje i nada se da će to u skorije vreme da napreduje. Tako da, u suštini je kvalitet isti, kad bi poredili sa periodom od ranije. Nisi još uvijek igrao protiv svih tih klubova. Evo, moramo spomenuti Zrinski koji je prošle godine superiorno osvojio titulu prvaka i ove godine odlično igrao u Evropi. Evo, svi želimo i da Zrinski postane prvi klub koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu u grupnoj fazi nekog evropskog takmičenja. U četvrtak ima velike šanse. Nadamo se da će u Bratislavi stići do tog rezultata. Pa moram da napomenem, zaista, sa ovaj period dok sam bio u inostranstvu, pratio sam naravno ligu ovde. Mogu da kažem zaista sve pohvale za Zrinski, jedan, mogu da kažem, fantastičan klub koji vode pametni ljudi, uvek dobra ekipa. Mislim, trofeji govore sve kako se tamo radi. Tako da, svi mi treba da navijamo sljedeću utakmicu Zrinski koja igra. Mislim da je to možda najbitnija utakmica zadnjih 20 godina za bosansko-hercegovački fudbal. Klubski fudbal. Klubski, tako je. I nadam se da će Zrinski da prođe. Ja mislim da ima šanse s obzirom da igrao sam nekad u Slovačkoj. Slovan je ubedljivo tamo najjači klub koji ima i neće biti lako Zrinskom sigurno, ali svi navijamo za Zrinski da prođe, da bi to bilo fantastičan uspjeh za bosansko-hercegovački fudbal. Da, svi se nadamo da će Zrinski ostvariti dobar rezultat i da će nastupiti u toj grupnoj fazi Lige konferencije. A mi se polako okrećemo onome što se dešavalo u petak, subotu i nedjelju, jer je ovo prvenstveno kolo igrano u 3 dana. Evo, vidjet ćemo prvo i rezultate tih utakmica. Ovo šesto kolo otvoreno je utakmicom na Bilinom polju u petak kada su igrali Sarajevo i Sloboda 1-1. Za one koji nisu upućeni, Sarajevo svoje domaće utakmice igra na Bilinom polju dok je u toku rekonstrukcija terena na stadionu Asim Ferhatović Hase. U nedjelju su igrana 3 meča. Borac igra također u Novom gradu svoje domaće utakmice zbog istog slučaja. Borac je bio bolji od Željezničara 2-1. Zatim Tuzla City također nije igrala na svom terenu. I ona je slavila protiv Leotara 4-1. Zanimljivo, evo, nisam ovome vodio računa. Ni Sloga ne igra na svom terenu. Sloga nema pravo jer teren u Doboju ne ispunjava, stadion u Doboju ne ispunjava uslove. Oni su igrali u Modriči protiv Širokog Brijega. Bilo je 1-1. Juče je odlična utakmica na Mokrom Docu. U Posušju, Posušje Igman 2-2. Odgođen je meč Zrinski Velež upravo zbog onoga što smo pričali malo čas, zbog nastupa Zrinskog u kvalifikacijama za Ligu konferencije. Gledamo i tabelu nakon 6 nepotpunih odigranih kola. Evo ovako, sad neko ko na prvi pogleda tabelu pa vidi da je na posljednjem mjestu klub koji se bori za ulazak u konferencijsku ligu. Tu rekao bi pa ova Bosna je super jaka liga, ali dobro, Zrinski ima samo 2 odigrane utakmice. Široki Brijeg je lider, ima 11 osvojenih bodova, Tuzla City, Borac i Sarajevo po 10, Željezničar 8, Sloga 5, kao i Velež, Igman, Sloboda i Posuš. Eto, zanimljivo, 1, 2, 3, 4, 5, 6 timova po 5 osvojenih bodova. Leotar, pretposljednje mjesto sa svega 4 osvojena boda. I Zrinski, već sam rekao, posljednji. Međutim, Zrinski ima 4 utakmice manje, pa će se to vjerovatno stanje promijeniti. Nikola, evo, šta govori tabela nakon 6 odigranih kola? Govori da će prvenstvo da bude jako neizvesno. Prošle godine je Zrinski dominantno osvojila. Mislim da ove godine neće tako biti, naravno. Zrinski već izgubio bodove protiv Željezničara na domaćem terenu. Jeste, što je bilo u tom trenutku, možemo reći, veliko iznenađenje. Ali napomenuo bi, Liga je zaista, mislim da će ove godine biti jako interesantna. I čak mislim da će do zadnje kola da se vodi borba za titulu. Naravno, favoriti su tu, ima 4-5 favorita. Koga vidiš pored Zrinskog?
Pa naravno, Sarajevo se zaista imaju kvalitet i sad smo se uverili, ako smo mi uzeli bod Sarajevo u Zenici, opet kad igraš protiv njih vidiš da imaju jedan fantastičan kvalitet i sigurno da su oni u Zrinski po meni glavni favoriti ove godine za titul. Interesantno je, igrali ste protiv Sarajeva, Borca i Tuzla City, to su timovi koji se onako smatraju za timove koji će biti u gornjem dijelu, koji će se boriti za izlazak u Evropu. Niste poraženi, 5 bodova ste uzeli. Pa, da budem iskren, zaista paklen raspored za nas. Kad smo pogledali raspored gde igramo prvih 6-7 kola, mnogi su bili pesimisti, osim naravno nas, igrače i ljudi iz našeg kluba. Mislim da smo pokazali da imamo kvalitet. Sloboda je imala posebno zadnju sezonu jako turbulentnu, gde je faktički u posljednjem kolu, ako sam dobro rekao, ostalo u ligi. Mislim da ove godine nadam se i mislim i borit ćemo se da ne bude to slučaj, da budemo što više na tabeli. Mislim da imamo kvalitet. Mislim da se napravila jedna fina ekipa i verujem da će to rezultati da pokažu. Da. Mi idemo polako u pregled ovog 6. kola. Slikom ćemo naravno prvo na Bilino polje. Tamo su igrali Sarajevo i Sloboda. Već sam rekao 1-1. Dobra utakmica. Imalo je šta da se vidi na Bilinom polju. Evo već u uvodnim minutama Sarajevo je bilo to koje je prijetilo. Prvi pokušaj i lopta odlazi pored gola. Međutim, vrlo brzo je Sloboda došla do prednosti. Evo, to je ta situacija. Lopta dolazi do mog današnjeg gosta. Odličan udarac. 1-0. Nisi se radovao? Pa naravno, mislim da sad ne pominjem milion puta. Taj klub je ostao u mom srcu i naravno nisam mogao to da slabim. Tako da... Dobro, još ćemo o tome. Vidimo sada i neke pokušaje Sarajeva. Odlično je branio Bukvić tu u nekoliko navrata, pa i Prečka spašavala gol Tuzlaka u prvom poluvremenu. E, sada nešto lošije otvaranje. Zaista lijep gol postiže i Nardin Mulohusejnović u 51. minuti utakmice. Zagradio se tu lijepo i pogodio. Bukvić tu ništa nije mogao. I sada nekoliko zanimljivih još situacija je bilo do kraja utakmice. Ovo je dalekometni pokušaj Đokanovića. Bukvić odlično brani. Pogledat ćemo još jedan pokušaj. Musa je sa desne strane prošao. Niko nije dirao tu loptu. I da li je to taj detalj? Nije još uvijek. Još jednom Bukvić brani. Zaista je ovaj momak briljirao na ovom meču. Ovdje je dosuđen. Ne, ovo nije taj 11-terac. Kada je Kapić tražio nešto kasnije nad Ahmetovićem, dosuđen 11-terac. Duboko u sudijskoj nadoknadi. Međutim, junak ovog meča, Semir Bukvić, brani udarac i donosi Slobodi bod. Veliki bod. Kako da ne, naravno, veliki bod koji nama mnogo znači, mnogo. Na psihološkom planu, ne možda toliko na tabeli, mada bod po bod, sve je bitno, ali mislim da na to psihološki, mislim da smo sami sebi dokazali da posjedujemo određen kvalitet. Posebno naši mladi igrači koji nemaju, imamo dosta igrača koji nemaju veliko iskustvo u Premijer Ligi BiH. Tako da mislim za te igrače posebno da je to značilo. Znači na planu samopouzdanja, pogotovo 3 utakmice veza bez poraza protiv ovakvih ekipa, to mladom igraču jako zna. E sad, da ih vi iskusni ste tu, da ih ne ponese to. Pa, mislim, svi javnosti upoznati da imamo možda i najmlađu ekipu u ligi. Imamo par nas iskusniji kao što je Jusić, kao što je Said Husinović, ja. Mi smo tu da pomognemo tim mladima. Mislim da ovi, lično za mene, ovi rezultati, naše zadnje 3 utakmice nisu iznenađeni. Zašto? Zato što od početka, od prvog dana kad sam došao, video sam kako se radi. Trener Jahić radi fantastično. Mislim da smo fizički prespremna ekipa i mislim da to sad dolazi do izražaja. Tako da ja nisam ni iznenađen zbog tih rezultata. Dakle, ima Sloboda još šta da ponudi. Tako je. Idemo dalje. U Novom Gradu su igrali Borac, Željezničar, pa možda i derbi ovoga kola. 2-1 na kraju slavili Banja Lučani. Vidjet ćemo i golove sa tog meča. Ovo je jedna situacija na samom početku utakmice kada je Santos imao veliku priliku nakon nespretne reakcije Borčeve odbrane i pogodio je stativu. Evo i prvog gola Zakarić je ubacio sa lijeve strane. Katastrofalna reakcija lijevog beka. Željezničar VG 1-0, dakle, za domaće. Ovo je pokušaj Tatara. Nije to ocijelo u golu. I nakon kornera, čini mi se da je to ova situacija. Odlično je Vojinović ispratio to i na drugoj stativi poslao loptu u mrežu. Interesantno je, Vojinović igra stopera i ponekad i zadnjeg veznog. Međutim, ovo mu je već drugi pogodak u ovom prvenstvu jer je bio strelac i protiv Sloge iz Doboja. U drugom poluvremenu Željezničar se malo i otvorio, pa je to rezultiralo ovim nekim kontranapadima Borca gdje je mogao riješiti ovu utakmicu i pitanje pobjednika. Međutim, nije. I onda, kao
kao što to obično biva u fudbalu. Desi se neka kazna, ovo je 11 terac, 77. minut utakmice, Štilić ga je izborio. Sam je preuzeo odgovornost i pogodio mrežu Pavlovića. Nije više bilo promjena rezultata. Borac, Željezničar, također timovi koji će biti u vrhu. Da, sasvim sigurno, sasvim sigurno. Prvo bi počeo Želje, koji je veliki gigant, jedan najveći klubova u Bosni i Hercegovini, koji ima mladu ekipu, isto kao nešto poput Slobode, sa par iskusnih igrača. I mislim da oni ne spadaju ove godine, niko njih ne favorizuje da će biti u vrhu, ali ja smatram da oni imaju veliku šansu. Imaju trenera koji ozbiljno radi, koji je veliki motivator, i mislim da oni imaju šansu da budu u nekom vrhu tabele. Dobro, mi onako ubrzano krećemo i pregledom ovog šestog kola. Idemo dalje na utakmicu Tuzla City Leotar. Ovaj meč je igran u Srebreniku. Dakle, Tuzla City je bila domaćin u Srebreniku. 4-1 su slavili domaći odmah na početku. Drugi minut utakmice, Kulibali je bio strijelac za 1-0. Ja bih rekao ovdje i loša reakcija gostujućeg golmana Puletića, kome je ta lopta prošla ispod ruke. Todorović je pokušao nedugo zatim, međutim, odbranio je to domaći golman, a onda situacija Kulibali asistent, a Kuzmanović lijep pogodak. Zaista je ovo kolo bilo lijepih pogodaka. Vidjeli smo već lijepe pogodke i Komazeca i Mula Husejnovića. Ovo je bio i lijep pogodak Kuzmanovića, a onda nije Ognjen Puletić ni imao sreće. Autogol je pripisan ovo njemu. Onda 38. minut, Nargalić Salko, ostalo mu je samo da gurne loptu u mrežu. 4-0 je bilo poluvrijeme i zaista odlična igra Tuzle u tom prvom poluvremenu. Sve što je uspio do kraja Leotar da uradi je gol Pervana u 90. minuti. Evo, pogledat ćemo i... Evo, da prokomentariše, samo igrali ste protiv Tuzla City, jedna teška utakmica je to bila, 0-0, nije bilo pobjednika, a onda je Tuzla proigrala i razbila ekipu Sarajeva, pobjedila u međuvremenu i Posuši. Evo, sada je Leotar i taj jedan, ne znam, mogu li ga nazvati kiks protiv Želje, 4-2 pored. Pa, Tuzla City je po meni isto jedna od najboljih ekipa u ligi. Oni će sigurno se boriti za Evropu, ako ne i za neki možda i najviši plasman. Mislim da ima skup dosta dobrih individualaca i mislim nije iznenađenje isto te pobjede što su oni poslije nas ostvarili. Sigurno da nije iznenađenje. Mi ćemo sada čuti šta je to nakon ovog meča izjavio Dragan Jović, šef struke Tuzlaka. Možemo biti zadovoljni poslije ove predstave. Slažem se s vama da je ovo sigurno naše najbolje prvo poluvrijeme. Izgledali smo dobro, razigrano, rastrčano, na kraju efikasno. Još smo prilagodili par situacija, međutim mi smo zadovoljni sa ovim rezultatom. Drugo poluvrijeme, istina, malo smo smanjili gas, i Leotar je poboljšao svoju defanzivnu igru i igru prema naprijed. Zabili smo na kraju taj jedan gol, ali sve u svemu možemo biti zadovoljni sa ovim današnjim nastupom.
Mi ćemo dalje ići sa pregledom utakmica šestog kola Premier lige Bosne i Hercegovine u fudbalu. Gledamo incerte sa meča iz Modrića, tamo su igrali Sloga i Lider Široki Brijeg. Evo, zanimljiva jedna utakmica. Sloga je odigrala šest utakmica, pet zapravo nisu igrali protiv Zrinskog. Na svih pet utakmica su postizali pogotke, nisu to očekivali mnogi jer je Sloga novajlija u ovoj ligi. Međutim, eto, dosta dobro Sloga igra do sada. Ovo je jedna situacija gdje je bio offside, postigli su gosti gol, međutim u evidentnoj offside poziciji je bio igrač sa brojem 21. Onda i prvi pokušaj Sloge na ovom meču, čini mi se da je to bio Đorić. Iz penala su poveli gosti, prije toga ćemo vidjeti još jednu zanimljivu situaciju pred gostujućim golom. Nije bilo promjene rezultata. Iz penala su proveli gosti u 39. minuti. Čavar je bio strijelac, a izjednačio je Milaković u 50. minuti nakon velike greške gostujućeg golmana. To sve dok idu inserti sa ovog meča. Evo, ja ću, Nikola, te pitati kako ti se čini Široki Brijeg koji je lider. Ne znam koliko si imao prilike da gledaš njihove utakmice. Igrali ste protiv njih, međutim ti nisi tada bio u rosteru iz već pomenutog razloga. Pa dobro, mislim da nije iznenađenje, jer Široki kao i uvek, istorija govori da uvek ima dobru ekipu, tako ove godine. Mislim da su podmladili dosta tim, video sam na pripremama, smo zajedno bili na Kupresu i video sam da je tim jako mlad i posjeduju određen kvalitet i za mene nije iznenađenje. Što se tiče Sloge, napomenuo bi isto, moram da napomenem, mislim da će biti tvrd orah za mnoge ekipe. Mislim da ona već sad pokazuje da je faktički... Izuzetno su napadački potentni. Evo, već su postigli mnogo golova. Dva gola su postigli i Borcu i Sarajevu su postigli po dva gola, Leotaru 4. Zaista igraju onako efikasno. Igraju efikasno i mislim da posjeduju dobre igrače i fizički mislim da su jako dominantni. Mi smo imali priliku da igramo i prijateljsku utakmicu s njima. Dobro, prijateljske su jedno prvenstveno drugo, ali i tu smo isto uvidjeli kad smo s njima da posjeduju jedan ozbiljan kvalitet i da su jako tvrda ekipa. Idemo dalje i posljednju utakmicu ovog šestog kola su jučer igrali na Mokrom Dolcu. Već sam rekao, poslušaj Igman, gledamo incerte sa tog meča. Zanimljiv jedan meč. Zaista, gosti su vodili 2-0. Evo vidimo, Ramić je ovdje izborio 11-terac, nisu se domaći ni bunili. Preuzeo je odgovornost Ramić, međutim, nije bio precizan. Ali je tu odbijenu loptu, bio je dovoljno pribran da je pošalje u mrežu. I Igman je poveo 1-0, iako je bio u nekoj vrsti podređenog položaja u toj početnoj fazi utakmice. Imao je posušje nekoliko dobrih pokušaja u prvom poluvremenu. Vidimo i sve te pokušaje. Onda, evo, gledamo te pokušaje posušja i Prečka je spašavala gol Čenana. U ovom prvom poluvremenu nešto je on pokupio i branio. Evo vidimo sada greška odbrane domaćih. Iskusni Dario Blagojević koristi taj poklon, daje pogodak i poput Nikole ne raduje se jer je Blagojević prošle sezone također nastupao nastupao za ekipu Posušja. U drugom poluvremenu ista slika na terenu, samo što je Posušje bilo efikasnije. Evo i tog penala sada za domaće. Odgovornost je preuzeo Pavković, 72. minut se igrao i pogodio je za 1-2. A ono što je do kraja viđeno je ovaj fantastičan pogodak Zvonimira Begića koji je donio bod Posušacima. Posušje je vaš naredni protivnik, igra je Posušje jako dobro. Pa isto, napomenuo bih da smo bili zajedno na priprema. Mogu reći da je to pre svega jedan stabilan, ozbiljan klub, sređen jako i sigurno da posjeduju određen kvalitet i rezultati ranije govore. Tako da sigurno neće biti laka utakmica, ali nadam se da ćemo izaći kao pobjednici. Mi ćemo sada pogledati i tim kola, naravno, u saradnji sa kompanijom Emtel. Donosimo tri nove rubrike, jedna od njih je i tim kola. Na golu Bukvić, koji je briljirao u tom remiju Sarajeva i Slobode. Desni bek Hebibović iz Igmana, dva stopera Jusić, Sloboda, Vojinović, Borac i lijevi bek Spremo, Borac. Zadnji vezni Zvonimir Begić, Posušje i Čavar, Široki Brijeg, bili su strijelci i jedan i drugi. Kuzmanović, Milaković, Zakarić, taj ofanzivni trio. I u samom špicu čovjek koji je donio bod svojim golom Slobodi, a moj još jednom ponavljan današnji gost, Nikola Komazec. Naša druga rubrika je gol kola.
Također u saradnji sa kompanijom Emtel, a gol kola postigao je Zvonimir Begić. To je upravo ovaj pogodak. Već sam rekao prije nekoliko trenutaka, Posušje je ovim golom došlo do jednog boda protiv Igmana, iako je na poluvremenu imalo zaostatak od dva gola. Zaista ovaj pogodak vrijedi vidjeti nekoliko puta. Idemo dakle nakon ovog gola kola, mi idemo dalje. Igrač kola u saradnji opet sa kompanijom Emtel. Igrač kola je Semir Bukvić, golman Slobode. Zaista je ovaj momak, evo vidite ga upravo, briljirao na meču protiv Sarajeva. Ovo su samo od neki od odbranjenih šuteva. Zaustavljao je sve. Hobotnica prava, a šlag na torti, ja bih rekao, bilo je ono što je uslijedilo na kraju. Međutim, prije tog kraja imamo još svašta da vidimo. Evo, vidimo, dakle, Rifet Kapić. Nije ovo nimalo loše šutirao Kapić, Nikola. Odličan, odličan šut, ali naš golman je reagovao na našu sreću fantastično. I mislim da nije iznenađenje. Mislim, zaslužuje potpuno da bude igrač kola, zaista. Šta je sve branio, kao što vidite, a i ko je gledao celu utakmicu i neke sitne isto odbrane, sigurno pokazuje da je on jedan fantastičan golman i mislim da je zasluženo. Ja sam to nekoliko puta govorio, to je jedan od najpodcjenjenijih golmana u ligi, međutim, jer je često bio rezerva, a dečko zaista odlično brani. Mi ćemo sada pogledati i parove narednog sedmog kola. Nekoliko zaista interesantnih utakmica nas očekuje u sedmom kolu. Sloboda Posušje, već smo najavili taj meč, zaista zanimljiva utakmica nas očekuje u Banovićima, Nikola, jel? Jeste, u Banovićima će Sloboda igrati. Zrinski Tuzla City, taj meč će vjerovatno biti odgođen. Džentlmenski je Tuzla City izašla u susret Zrinskom. Derbi kola Željezničar Sarajevo, gradski derbi, igra se u petak na Grbavici i još će igrati Široki Brijeg Velež, Leotar Borac i Igman Sloga. Nikola, vrijeme brzo prođe. Hvala ti mnogo što si izdvojio vrijeme i došao iz Tuzle da gostuješ u našoj emisiji i da podijelimo neke utiske. Nema na čemu. Hvala na pozivu i zaista mi je bilo zadovoljstvo da učestvujem u našoj emisiji. Puno sreće u nastavku sezone. Hvala puno. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje sportskog magazina Derbi. Najnovije vijesti čitajte na portalu sport1.ba i ostanite uz program ovog kanala. Sportski pozdrav!